Ekonomista Ivan Bajović nedavno je u jednoj TV emisiji govorio o posljedicama energetske krize koja sve više zahvata čitavu Evropu, ali i Aziju, i objasnio kako će posljedice svega toga biti tek vidljive na ekonomskom nivou. Kada i kakve posljedice očekuje, pitali smo Ivana Bajovića, kog smo zamolili i da odgovori na pitanje ko ima koristi od energetske krize. Očigledno da će Rusija imati najveće koristi od ove energetske krize iz više razloga, prvo zbog rasta cene gasa, zatim sada ove naglog rasta cene nafte. Koliko znam sada po novim informacijama, cena nafte je trenutno oko 90 dolara za barel, govori se po svetskim tržištima da ide na 100, što znači da može da probije i tih 100 i da dođe kao ono, recimo što je bilo 2007. 2008. na 120, to Rusiji izvanredno ide u prilog. Iz tog razloga očigledno sa zapada škripe zubima na Rusiju. Evropsko tržište nafte i rafinerije najviše su izloženi potencijalnim strožim zapadnim finansijskim sankcijama koje bi mogle uslediti u slučaju novog sukoba između Rusije i Ukrajine, preneo je magazin Nedelja Nacionalnog naftnog komiteta Srbije. Otprilike polovina ruskog izvoza sirove nafte i naftnih derivata, trenutno oko 6,5 miliona barela po danu, šalje se u evropske zemlje, gde one čine otprilike četvrtinu ukupnog uvoza nafte i naftnih proizvoda. Većina analitičara smatra da su izgledi za nove stroge sankcije koje bi pogodile isporuku ruske nafte u Evropu mali. Osim sirove nafte, Rusija je također važan dobavljač naftnih derivata za Evropu, u prvom redu polurafiniranog lož ulja, dizela i primarnog benzina. Gostujući u emisiju Vaseljenske TV, ekonomista Ivan Bajović je rekao da Amerika ima za cilj da spreči Rusiju da trguje gasom po jako povoljnim cenama, jer se trudi da proda svoj prirodni pečeni naftni gas, koji je 3 puta skuplji od ruskog. On je dodao da će se sve što se dešava unutar Evropske unije odraziti i na nas, iako nismo njen deo, da kriza tek stiže, a da će najveće koristi od ove energetske krize imati Rusija.